Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Ministarstvo odbrane Ruske federacije objavilo je sljedeću vest. Ruska avijacija je visoko preciznim oružjem uništila 70 stranih plaćenika u Donjetskoj narodnoj republici i u Harkovskoj oblasti. Usled udara visoko preciznim oružjem vazdušno-kosmičkih snaga Rusije na punktove privremenog razmeštanja jedinica legije stranaca u oblastima naselja Markovo-Kramatorsk u Donjetskoj narodnoj republici i Novosinovo u Harkovskoj oblasti. Poginulo je više od 70 stranih plaćenika, a više od 100 je povređeno, navodi se u saopštenju.